Dobroveč. Gledate 24 sata. Slijede naslovi dana. Građani Podgorice ponovo će na izbore. Odbornici skratili mandat Skupštini glavnog grada. Najbrojnija vlada u istoriji Crne Gore biće i najskuplja, a tek predstoji popunjavanje mjesta po dubini. Plitki su džepovi, upozoravaju građani za takve apetite i megalomanstvo. Crna Gora ima dva helikoptera za gašenje požara, ali su van funkcije. Sindikat vatrogasaca upozorava da država nije bezbjedna. Efikasnost pravosuđa, etika i profesionalni standardi sudija i tužilaca izazov u Crnoj Gori navodi se u izvještaju Evropske komisije o vladavini prava. Konstatuje se i nedostatak suđenja i konačnih odluka u predmetima. U 24 sata izdvajamo. Francuska stepen bezbjednosti podigla na najviši nivo pred otvaranje olimpijskih igara u Parizu. Učesnici u organizaciji i volonteri prolaze stroge provjere. Ministarstvo unutrašnjih poslova saopštilo je da je odbilo pristup hiljadama ljudi. Među njima i hiljadu lica za koje smatraju da predstavljaju potencijalnu opasnost. Skraćen je mandat Skupštini glavnog grada. 31 glasom za i jednim protiv. To znači da će se u Podgorici održati vanredni lokalni izbori. Epilog je to inicijative koju je opozicija predala 25. juna, a koju je podržalo 5 odbornika pokreta za Podgoricu, 3 građanskog pokreta URA i dio odbornika pokreta za promjene. Gotovo osmosatno zasjedanje Skupštine prekidano 3 puta obilježile su optužbe i kritike na račun odbornika pokreta za Podgoricu da sarađuju sa opozicijom. Nisu izostale ni uvrede i teške riječi, a nepoštovanje dnevnog reda uticalo i na to da odbornici zaključe samo tu temu. O ostalim će se raspravljati na sjednici u ponedjeljak. Sada je na potezu predsjednik države Jakov Milatović, koji treba da zakaže izbore u Podgorici. Ne mogu biti održani prije 29. septembra za kada su zakazani lokalni izbori u Kotoru. Nisu gospodin Milatović i njegovih 5 odbornika izdali samo programske principe PES-a. Ovakvim odnosom prema građanima izdali su i njihovo povjerenje koje su nama, pokretu Evropa Sad, dali na izborima. Prije svega našoj tadašnjoj zajedničkoj ideji ekonomskog prosperiteta i vladavine prava. Nisu građani Podgorice dali mandat njima da šuruju sa DPS-om, a još manje da sa njima ruše sve što je nova lokalna samouprava uradila u interesu Podgoričana. Gospodine Milatoviću, građani prepoznaju vašu sujetu i nezasićenu ambiciju, tako da će vaš sljedeći izborni rezultati biti ispod cenzusa. Mi nismo ušli u koaliciju ni sa opozicijom, ni ostali u vlasti sa većinom, jer je to bilo nemoguće. Pošto i sada na sjednici građani slušaju kakve uvrede mi doživljavamo, sa kakvim se odbornicima mi poredimo. Pokret za Podgoricu, kao što je već najavio, uradit će najpošteniji čin, a to je vratit će mandat građanima u njihove ruke. Pokret za Podgoricu želi da Podgorica bude pravi evropski grad, grad jednakih šansi za sve građane i da nikad više ne postoje građani drugog reda. Crna Gora dobila je najbrojniju vladu u svojoj istoriji. Rekonstruisana vlada Milojka Spajića imaće 11 članova više od prethodne Dritana Abazovića, a 18 članova više od vlade Zdravka Krivokapića. Pored toga, jedna je od najbrojnijih u Evropi. Pa sa 633.000 stanovnika, Crna Gora ima 32 člana vlade, dok države sa 3 puta više stanovnika imaju duplo manje ministara. Kabinet premijera u Sloveniji broji 20 članova, a u Hrvatskoj 19. Švedska vlada ima 11 članova, Njemačka 17, Luksemburg 15, a Estonija 14. Najveća vlada ikada u Crnoj Gori donijeće i najveće troškove državi, svjesni su građani. U razgovoru za 24 sata kažu da se plaše grčkog scenarija i bankrota. Računica izvedena na osnovu zvaničnih podataka sa sajta vlade pokazuje da bi samo troškovi za neto plate 26 ministara iznosili oko 45.000 eura. Još fotelja.
U ionako tijesnoj sali našlo se za premijera 7 potpredsjednika i 26 ministara, od kojih je jedan bez portfelja. Tako smo, svjesni su građani, dobili jednu od najbrojnijih vlada u svijetu. Bez čuđenja, građani ukazuju na uzroke megalomanije. Ovo je samo liječenje nekih kompleksa tih novih ministara koji će tu da sjedu i da dobiju sve beneficije, a nismo vidjeli program još uvijek i nismo vidjeli ni jednu dobru stranu toga. Nismo mi toliko opet velika država da imaš toliko ministara. Mnogo, ali mnogo ministarstva, mnogo. Po mojom mišljenju ne sviđa mi se li uopšte. Ne sviđa se građanima ni to što će nova vlada puno da ih košta. U parlamentu se pominjao trošak od novih nekoliko stotina hiljada eura po mjesecu. Mene je samo strah da ne budemo kao Grčka, da bude haos. Plašimo se naravno, ali eto, nadamo se brzih izbora. To će puno da nas košta, da. To je pod broj jedan, što će nas puno koštati. Koštat će građanje i sadašnja vlada i ovo sve što se dešava je užasno. Konačna računica tek će se znati kada u nove kabinete sjednu i novi državni sekretari i ostali pomoćnici ministara, ali i kada se rasporede mjesta po takozvanoj dubini. Iz CDT-a upozoravaju i na konfuziju i disfunkcionalnost. Jako teško biti razgraničiti sad šta je u kom resoru. Koja agencija, koji zavod, koja druga institucija se nalaze pod kojim resorima. Na primjer, vrlo će teško biti razgraničiti, pošto imamo dva potpredsjednika, jednog za evropsku i vanjsku politiku, drugog za spoljnu politiku ili međunarodnu, čime će se oni baviti i kako će oni podijeliti te svoje resore. Dakle, to je zaista, bez sarkazma, to je prvi zadatak svih nas da razumijemo kako će to da funkcioniše, a tek ćemo se naravno onda moći baviti stvarnim iznosima novca, ono što je zapravo apsolutno potpuno sigurno da će ovo sve mnogo da košta. Nove troškove povlači novo ministarstvo regionalno investicionog razvoja i saradnje sa nevladinim sektorom, kojim će rukovoditi Ernad Suljević, kadar Bošnjačke stranke. Koprivici, koji je u NVO sektoru dugo, taj resor se čini samo kao rezultat političke trgovine, a ne kao stvarna pomoć nevladinim organizacijama. To je dosad bio, ako se sjećam, direktorat u Ministarstvu javne uprave u kome je ukupno radilo 5 ljudi. I taj direktorat je mogao da opslužuje to što treba i što je neophodno u komunikaciji na tom nivou, rekao bih na tehničkom nivou države i nevladinih organizacija, a naravno potrebno je bilo da kako se zove, opravda se taj toliki broj ministara. Možda je taj ministar najveći poznavalac MBO-a u univerzumu, ali ja nikad nisam čuo ni jednu njegovu ili vidio ili pročitao ni jednu njegovu referencu. Koliko su ministri stručni, tek će se pokazati. Prva sjednica na kojoj će donositi odluke zakazana je za petak. Bošnjačka stranka koju predvodi Ervin Ibrahimović već neko vrijeme je privatizovana, kažu pojedini članovi Bošnjačkog vijeća, komentarišući odluku da u vladu s Andrijom Mandićem uđe i ta stranka. Iako su se u Bošnjačkom vijeću, kako kažu, prije rekonstrukcije interesovali za moguće dogovore stranke sa vladajućim partijama, odgovore nisu dobili. Kažu za televiziju E da je Ibrahimović pogazio sve principe za, kako navode, malo političkih mrvica. Uz Bošnjačku stranku koju vodi novopečeni ministar vanjskih poslova Ervin Ibrahimović može ići sinonim privatizovana stranka. Tako član Bošnjačkog vijeća Sead Šahman opisuje rekonstruisanu vladu u koju je ušla i ta stranka. Ja kao neko ko je dijete Bošnjačke stranke mogu da kažem da je to partija koju više ne prepoznajem. Dakle, one njene konture koje su bile prisutne u vrijeme kada je partiju predvodio rahmetli Rafet Husović su se danas potpuno izbrisale. Nismo zadovoljni odlukom da participiramo u jednoj takvoj vlazi, ne zbog određenih fotelja i političkih mrvica koje smo dobili, već upravo zato što su pogaženi određeni principi. To što je Bošnjačka stranka pogazila principe, a prihvatila političke mrvice, samo dokazuje da se daje legitimitet novoj srpskoj demokratiji i Demokratskoj narodnoj partiji, dodaje Šahman. Mi smo u nekoliko navrata tražili od predsjednika Bošnjačke stranke izvještaj u tim pregovorima, interesovali smo se za to, nismo nikad dobili, da kažem, taj izvještaj. To je bila tabu tema, dakle, nikad nismo znali ishod i razgovora, za koga, za čiji interes je pregovarano i tako dalje. Tako da, suma sumaru mogu da kažem da se zaista radi samo o partikularnim interesima, ne ni partijskim, jer partija bi trebala da reflektuje narod,
ona u ovom slučaju to nije uradila. Dakle, ovaj prefiks bošnjački se slobodno može izuzeti iz ovog stranka i onda ona može da ostane stranka pojedinaca koji su zainteresirani za neke lukrativne pozicije u izvršnoj vlasti. Nije nezadovoljan samo Šahman. Brojni simpatizeri, nekadašnji funkcioneri i podržavaoci politike koju ideološki predstavlja Bošnjačka stranka nisu krili nezadovoljstvo nakon jučerašnjeg ulaska Bošnjačke stranke u rekonstruisanu vladu. Na društvenim mrežama podsjećaju na principe kojih se držao Ibrahimovićev prethodnik Rafet Husović. Razočarani su i činjenicom da je Bošnjačka stranka u vladi sa onima koji negiraju genocid, ali koji su u prošlosti više puta vriđali Bošnjake. Među onima koji su reagovali na društvenim mrežama je i nekadašnji funkcioner Bošnjačke stranke Bejto Šahmanović. Nekada je Draža Mihajlović imao Mustafu Mulalića u svom štabu, Slobodan Milošević Fikret Abdića, a sada četnički vojvoda Andrija Mandić ima Kilibardinog pulena Ervina Dražu Ibrahimovića. Iako unosno na kratke staze odluka da ministarske pozicije dijele sa donedavnim političkim neprijateljima, brzo će se, kaže Šahman, reflektovati na rejting stranke. Da će to biti kažnjeno na narednim izborima i da će prosto konstelacija stvari biti potpuno drugačija. Ja očekujem vrlo brzo da određena alternativa se pojavi, jer prosto držanje monopola nad bošnjačkim biračkim tijelom, a raditi ovakve stvari i ovakve nepromišljene poteze zarad samo, opet kažem, pojedinačnih interesa, nije dobro. Sud o svemu na kraju će, kaže, dati građani. Podsjetimo, na posljednjim parlamentarnim izborima Bošnjačka stranka je ostvarila najbolji rezultat do sada, te u parlament ušla sa 6 poslanika. Šta će još osim troškova donijeti Crnoj Gori nova vlada i kakav rasplet na političkoj sceni se očekuje? U 24 sata razgovaramo sa izvršnom direktoricom Centra za građansko obrazovanje Daliborkom Uljarević. Gospođo Uljarević, dobroveče. Hvala što ste gošća 24 sata. Dobroveče. Prije nego počnemo razgovor o rekonstrukciji vlade, najnovija vijest je da će građani Podgorice ponovo na izbore. Šta će se dogoditi? Očekujete li novu postavku u opštinskoj vlasti? Očigledno je da ova postavka nije imala dovoljnu parlamentarnu većinu i već duže vremena je ovo pitanje otvoreno i zaočekivati je da imamo jednu vrstu restruktuiranja, posebno imajući u vidu da će to biti već u tom trenutku treći lokalni izbori na kojima će pokret Evropa sad izaći. Vidjeli smo da nije dobar rezultat bio za taj pokret u Budvi. Nije zaočekivati da ostvaren je dobar rezultat u Gusinju i Kotoru iz različitih razloga. Tako da će već tu ući značajno oslabljeni. I pitanje je da li će Pokret Evropa sad više biti u mogućnosti da ima svoju gradonačelnicu ili gradonačelnika. Eto, dobili smo najglomazniju, heterogenu, ideološki i programski nekompatibilnu vladu. Šta od nje očekujete? Šta će dobiti građani? Mi smo juče svjedočili jednom tektonskom poremeću za koji vjerujem da ćemo tek saznavati razmjer, jer je to bilo na više nivoa. Iako je, onako kad smo gledali to, taj prenos sa sjednice Skupštine, možda nekim je izgledalo kao uvođenje cirkusa na našu političku i pozorišnu već scenu. Ali to jeste imalo karikaturalno obrise sa onim što je zaista nosilo i značajnu dozu zabrinutosti. Iz tog razloga ja nemam nikakva pozitivna očekivanja od ove vlade. Mislim da ona ne može da isporuči ni minimum onoga što građani očekuju od nje, a taj minimum se odnosi na unapređenje kvaliteta života. Na kraju krajeva to je bilo ono centralno obećanje na kojem je Pokret Evropa sad dobio ove izbore, a umjesto toga vidjeli smo nekoliko dana prije nego što je ova vlada izglasana da je predstavljen program koji nije ni približno ono što je bilo obećanje i na neki način je neko bacanje populističkih mrvica sa stola oni koji su jako brzo se navikli na pozicije moći i već se značajno distancirali od te baze koja ih je birala.
Osim što će nas koštati nekoliko stotina hiljada eura, može se očekivati politička nestabilnost, također opravdana i sumnja da takav državni aparat ne može biti efikasan u smislu obavljanja redovnih poslova. Ovo što ste i vi kazali, da neće moći da isporuči rezultate. Kada pogledate novoformirana ministarstva i nadležnosti koje su im dodijeljene, brine li vas da će doći do nekog institucionalnog kolapsa? Prvo, mi smo i do sada imali vrlo neefikasnu i, rekla bih, glomaznu državnu upravu i ona odavno ima tu potrebu da se depolitizuje, racionalizuje, da prosto se profesionalizuje. Vi ste predstavili, evo imamo i taj grafik, kako to izgleda u takođe mnogo manjim, mnogo država koje su veće od Crne Gore, ali i dalje među manjim spadaju, i koliko su to male funkcionalne vlade. Centar za građansko obrazovanje i prije nekih 7-8 godina predlagao da vlada treba da se svede na 10 ministarstava i premijera. Mi smo sad dobili trostruko veći broj i vidjeli smo zabrinutost u vašem prilogu građana i građanki oko onoga što je novčani izraz tog troška. Ja mislim da to nije jedini trošak i da to može u nekom trenutku da se učini najmanjim troškom u odnosu na ono što će biti izostanak kvaliteta usluga koje ta vlada treba da pruža svojim građanima, izostanak kapaciteta da nas vodi dalje ka Evropskoj uniji i, što je čini mi se najvažnije, njen uticaj na ono što bih rekla da ide u pravcu podrivanja građanskog koncepta države Crne Gore i odustajanja od zacrtanih i dobrih spoljnopolitičkih prioriteta. A kako se stvari mogu odvijati na političkoj sceni? Vlada je u prvoj strukturi nije imala neko jedinstvo. Reklo bi se, imali smo krivične prijave ministara protiv vlade, oročenu podršku demokrata nekada. Sada ima više subjekata, više interesa. Da li će moći sada da budu jedinstveni i oko čega bi prvo mogli da se spotaknu? Vidjeli smo da je premijer, predstavljajući tu vladu, pokušao da svu tu heterogenost prekrije onom krilaticom koja je zapravo jako dugo prisutna u Evropskoj uniji, ujedinjena u različitostima. Ali se zaboravlja da je ta ujedinjenost u različitostima u Evropskoj uniji zasnovana na određenom vrijednosnom konceptu. I to je zapravo najveći nedostatak ove vlade. Ne toliko njena raznovrsnost u smislu broja partija, to jest ovih konstituenata, tako je čine i nekim njihovim politikama, koliko ta njihova konfuzija u onome što bi trebalo da bude vrlo jasna vrijednosna baza i različitost u tom dijelu. Mi smo i ranije vidjeli da su prethodne vlade posle 2020. padale na vrijednosnim pitanjima i ovdje su se pojavljivale određene turbulencije na tom nivou, a ono što vi ukazujete kad je riječ o krivičnim prijemima i ostalo, to je zapravo bila jedna borba za nadmoć. Ali prave turbulencije su se dešavale upravo na pitanjima koja su suštinski razdvajala ove političke subjekte. Sada imamo potpuno ideološki suprotne subjekte u toj vladi. Oštre kritike čule su u parlamentu na račun ulaska Bošnjačke stranke, ali bilo je osuda i u javnosti. Da li takva odluka može proći pod plaštom inkluzivnosti i zastupljenosti svih manjina u izvršnoj vlasti? Nije ovdje riječ ni o kakvoj inkluzivnosti i zastupljenosti svih manjina u vlasti. Ovdje je riječ o sabornosti u zauzimanju i očuvanju fotelja. I to je jedino što spaja ove aktere, jer sve drugo je njih razdvaja. Znači, oni dolaze iz potpuno različitih okruženja, različite su strukture tih partija, različiti politički ciljevi, ali upravo ta fokusiranost da svako dobije neki svoj mali feud je učinila da oni vrlo složno djeluju juče u Skupštini Crne Gore. Naravno, sudaraće se oni sutra već kad se počnu i te nadležnosti preplitati i kada se pojave problemi u onome što je anticipirani dobitak sa tim ulaskom u vlast. Čuli smo neke stavove da je bilo legitimno da Bošnjačka postane dio vlade onda kada se ona formirala, ali da sada je riječ samo o pontonskom mostu za ulazak DF-a. Različite su situacije bile. Znate, kada je vlada trebala se formira, onda se govorilo o jednom konceptu koji nije uključivo partije nekadašnjeg DF-a, odnosno govorilo se o svim partijama manjina, demokratama, eventualno SNP-u i pokretu Evropa sada. U međuvremenu, naravno, napravljen je i koalicioni sporazum koji nije uključio Bošnjačku stranku. Znači, ovdje imamo i proširenje tog koalicionog sporazuma u tom segmentu, iako ne znamo na bazi čega je nastao taj dogovor i što sve stoji za njega, što je sve obećala
i Bošnjačka stranka, posebno imajući u vidu ono zajedničko saopštenje aktera vladajuće većine. Ali ono što takođe imamo ovdje, nije se vrijeme zaustavilo. Nešto se dešavalo u ovom međuperiodu. I nije samo to bilo na strani partije nekadašnje Demokratskog fronta. Mi imamo i saučestvovanje pokreta Evropa sad u svemu onome što je bilo ispunjavanje političkih ciljeva koalicije za budućnost Crne Gore, odnosno nekadašnjeg Demokratskog fronta. I to je, čini mi se, u mnogo čemu njih udaljilo od tog inkluzivnog koncepta koji je trebao u početku da bude okvir djelovanja nove vlade. Ali Bošnjačka stranka je i tada tražila isti broj resora i nije došlo do dogovora. Kako je sada došlo do dogovora? Zato što je sada Bošnjačka stranka zaista trebala kao neka vrsta maske ovom premijeru i značajnom broju aktera da bi oni prema određenim javnostima koji žele da to vjeruju ili koji imaju tu vrstu naivnosti poslala poruku da je to neka sinergija različitih aktera i da su svi oni posvećeni evropskim integracijama i demokratizaciji Crne Gore. Naravno, ne treba mnogo ni analitičkog znanja, ni poznavanja prilika u Crnoj Gori da se vidi da to nije tako, jer najjači akter u ovoj konstelaciji odnosa je zapravo koalicija za budućnost Crne Gore. I oni su ti koji upravljaju i parlamentarnom većinom i vladom, i to mnogo umješnije i sa mnogo više znanja nego što bilo koji od drugih aktera zajedno mogu da imaju. Pa hoće li naći kompromis sa Mandićem ako uzmemo u obzir djelovanje oba subjekta u prošlosti? Može li imati pomirenje između onih koji negiraju genocid i onih čiji narod je bio žrtva genocida? Ja mislim da se ta riječ pomirenje u poslednjem periodu zloupotrebljava, odnosno koristi se na pogrešan način, jer ako govorimo o odnosu prema genocidu Srebrenice, to je vrijednosno pitanje. Oko vrijednosnih pitanja nema kompromisa. I kogod vam želi imputirati taj narativ, on u stvari relativizuje genocid u Srebrenici, on ne neki način relativizuje i krivicu ratnih zločinaca i pokušava da vas uvede u svoju nacionalističku ideologiju. Ono što je ovdje jako važno naglasiti jeste da, i to je čini mi se rekao Milan Knežević, lider DNP-a juče u Skupštini, a to je negdje ranije rekao i Mandić prilikom sopstvene inauguracije, da oni ne odustaju ni jednog trenutka od svih svojih političkih ideoloških ciljeva, da su neki putevi možda krivudavi i neke su taktike drugačije, ali da oni ostaju na tome. I to je tačno. To vidite u praksi, osim onog dijela koji također treba primijetiti, a to je da su Mandić i Knežević u stanju da od minimalnog prostora sebi naprave kompletnu pozornicu na kojoj će oni sve ostale da postroje, da se ostali tu više pozicionirati kao statisti kojima oni mogu u nekom trenutku dati uvjerenje da su akteri, a zapravo to nisu. I to treba imati u vidu. Znači, ne smijemo se zavaravati time da ta brojnost vlade ide i zastupljenost drugih stranaka mijenja njen karakter. Ne mijenja. Tu vladu, kao i Skupštinu Crne Gore, suštinski vodi Andrija Mandić. Što bi oni rekli, različitim putevima do istog cilja. Gospođo Uljarević, hvala vam što ste bili gošće 24 sata. Specijalno državno tužilaštvo zaštitilo je gradonačelnicu Podgorice od krivičnog gonjenja. To proizilazi iz dokumenata koja su na uvid imali novinari portala Televizije E. Advokat Mihajlo Volkov podnio je dvije krivične prijave protiv tadašnje ministarke odbrane Olivere Injac zbog sumnje u zloupotrebu službenog položaja. Specijalna tužiteljka htjela je da krivično goni Injac, no glavni specijalni državni tužilac Vladimir Novović je obavezujućim uputstvom to spriječio. Glavni specijalni državni tužilac Vladimir Novović izdao je u toku 4 mjeseca čak 2 obavezna uputstva specijalnoj tužiteljki Lidiji Mitrović kako bi spriječio podizanje optužnice za zloupotrebu službenog položaja protiv nekadašnje ministarke odbrane, a aktuelne gradonačelnice Podgorice Olivere Injac. To se navodi u dokumentima u koje su uvid imali novinari portala e-televizije. Osim što je obavezujućim uputstvom spriječio podizanje optužnice protiv Injac, istovremeno je, oduzimanjem predmeta od tužiteljke Lidije Mitrović, spriječio bilo kakav tužilački progon i posredno izdejstvovao da SDT odbaci krivične prijave.
Prema toj dokumentaciji, glavni specijalni državni tužilac je 1. decembra 2022. godine i 6. aprila 2023. godine u predmetu koji se vodio protiv ministarke odbrane Injac hitnim obaveznim uputstvom spriječio podizanje optužnice koja je već bila zavedena u pisarnici specijalnog državnog tužilaštva. Advokat Mihajlo Volkov u martu 2021. godine podnio je prijavu na zloupotrebu službenog položaja protiv Olivere Injac, tadašnje ministarke odbrane u vladi Zdravka Krivokapića. Volkov je obrazložio da je Injac nezakonito postupila prilikom zapošljavanja penzionisanog zastavnika Vojske Crne Gore, kojeg je uključila u obavještajno-bezbjednosni direktorat. On je podnio još jednu prijavu jer je Injac, kako je naveo, mimo Savjeta za odbranu, kršeći zakon o vojsci Crne Gore, u radni odnos angažovala aktivno vojno lice potpukovnika Veljka Mališića. 17 mjeseci nakon prve od dvije krivične prijave, avgusta 2022. godine, specijalna državna tužiteljka Lidija Mitrović podigla je optužnicu protiv bivše ministarke odbrane. Optužnicom se Injac teretila za nezakonito zapošljavanje i zloupotrebu službenog položaja. Nakon toga oglasili su se iz specijalnog državnog tužilaštva. Tvrdili su da je postupak još u toku, bez objašnjenja zbog čega demantuju specijalnu državnu tužiteljku Mitrović. No, dokumenta pokazuju da je specijalni državni tužilac posegao za specijalnim ovlašćenjima, čime je zaštitio aktuelnu gradonačelnicu Podgorice. Prema informacijama portala Televizije E, ovo je prvi i jedini put od osnivanja SDT-a da je glavni specijalni tužilac u jednom predmetu izdao dva obavezna uputstva. Specijalno državno tužilaštvo odbacilo je krivičnu prijavu klubova poslanika Demokratske partije socijalista, socijaldemokrata, Demokratske unije Albanaca i Hrvatske građanske inicijative, koju su podnijeli protiv predsjednika Skupštine Andrije Mandića, zbog sumnje da je isticanjem trobojke u svom kabinetu počinio krivično djelo, odnosno zloupotrijebio službeni položaj. Tu informaciju uz obrazloženje SDT-a objavio je na društvenoj mreži X poslanik DPS Andrija Nikolić. SDT u obrazloženju navodi da zastava u Mandićevom kabinetu nije zastava Srbije, već Knjaževine Crne Gore. I stava je da predsjednik Skupštine nije diskriminisao građane Crne Gore. Nikolić poručuje da SDT legitimiše sumnje da je selektivno u radu i tamponira put svima koji žele da u zvaničnim prilikama ističu tuđe zastave bez bilo kakvih posljedica. Zaključuje da SDT ne vjeruje svojim očima i očima građana koji su vidjeli kako se, smatra Nikolić, isticanjem tuđih zastava ponižava Crna Gora, već vjeruje da je državno obilježje Republike Srbije zastava Knjaževine Crne Gore. Crna Gora se suočava sa ozbiljnim izazovima u pogledu efikasnosti pravosuđa, navodi se u godišnjem izvještaju o vladavini prava Evropske komisije. Značajna kašnjenja u imenovanjima u pravosuđu uticala su na pravosudni sistem, iako je ostalo još samo da se izabere predsjednik Vrhovnog suda, dodaje se u izvještaju. Evropska komisija konstatuje da promocije i sprovođenje etike i profesionalnih standarda među sudijama i tužiocima i dalje predstavlja izazov u Crnoj Gori. U izvještaju se ističe da je dužina postupaka u upravnim predmetima dodatno povećana, a podvlači se da dok su rezultati istraga i krivičnog gonjenja u slučajevima korupcije na visokom nivou stabilni, nedostatak suđenja i konačnih odluka doprinosi percepciji nekažnjivosti. U izvještaju koji Evropska komisija objavljuje jednom godišnje za sve države članice Evropske unije, ove godine su prvi put obuhvaćene i zemlje koje su u pristupnom procesu. Suđenje Petru Lazoviću i drugima u postupku koji se vodi pred Osnovnim sudom na Cetinju za navodnu policijsku torturu nad Cetinjaninom Savom Lipovinom odloženo je za 11. oktobar. Lipovina, kojeg mediji označavaju kao pripadnika škaljarskog kriminalnog klana, tvrdi da su ga tokom pretresa njegove kuće na Cetinju policijski službenici sa fantomkama udarali, a da je prepoznao jedino Lazovića. Advokati odbrane zatražili su da na sljedećem ročištu bude prisutna i specijalna tužiteljka Lidija Vukčević, koja je ranije saslušala Lipovinu i kojoj je, kako on tvrdi, kazao da je primio udarca, a da ona navodno nije tražila ljekarsku pomoć. Zahtjev advokata Martinovića izazvao je burnu reakciju Lipovine, kojeg je sutkinja više puta opominjala i pozivala da se umiri. Ja ću samo reći za crnogorsku javnost da je ovaj isti slučaj bio predmet ispitivanja unutrašnje kontrole Ministarstva unutrašnjih poslova Crne Gore i da je unutrašnja kontrola našla da od ove priče ne postoji traga u istini. Dakle,
Mi očekujemo da će sud jasno pogledati sve dokaze i donijeti jedinu moguću odluku da je ovo sve samo jedna farsa koja je stvorena kako bi se u javnosti Petar Lazović što je više ocrnio. Ovo suđenje liči na suđenje pred osnovnim sudom u Podgorici, gde po istom principu se nakon dve godine pojavljaju navodni oštećeni koji pominju da su pretučeni, a da pritom nemaju nikakvo lekarsko uverenje. U jednom od predmeta koji se stavljaju na teret Petru Lazoviću, pozivao se na lekarsko uverenje jedan od navodnih oštećenih. Kada je došao lekar i kada smo izvršili uvid u tu lekarsku dokumentaciju, videli smo da ne postoji konstatovana ni jedna vidljiva telesna povreda. Dakle, i u ovom predmetu kao i nekim drugim, govori se da su uhopšeni od ljudi sa fantomkama i neverovato, fantomku pred njima skida samo Petar Lazović, potom osobu ga prepoznaju, pa tako i podnose krivičnu prijavu protiv Petra Lazovića i drugih NN lica. Bosansko-hercegovački portal Slobodna Bosna objavio je istraživački tekst u kojem jedan od sagovornika tvrdi da je novinarki televizije E Svetlani Đokić i urednici M portala Danici Nikolić ugrožena bezbjednost. U intervju za taj portal on kaže da je dobio zastrašujuću informaciju da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić naredio Sani Al-Murdi da te dvije novinarke ne smiju dočekati sljedeći Božić. Sagovornik Slobodne Bosne objašnjava da je Al-Murdi šef škaljarskog narkoklana i jedan od Vučićevih najodanijih saradnika. Dodaje da se nada da će tekst vidjeti bezbjednosne službe Crne Gore, te da će preduzeti hitne radnje kako bi zaštitili Đokić i Nikolić, koje su, kako je kazao, od krucijalnog značaja za istragu protiv Vučića i škaljarskog klana. Televizija je pitala je sve bezbjednosne agencije u Crnoj Gori da li imaju informaciju o tome da je dvijema novinarkama ugrožena bezbjednost. Odgovori do početka ove emisije nisu stigli. Crna Gora u slučaju vanrednih situacija raspolaže sa dva helikoptera koja su van funkcije, jer njima nema ko da upravlja, rečeno je televizije. Uz manjak ljudstva i neadekvatnu opremljenost, upozoravaju u sindikatu vatrogasaca, država je nezaštićena od požara. Ipak, u solidarnost brojnih vatrogasnih službi lokalizovana su dva požara na Podgoričkom brdu Gorica. Uhapšen je i muškarac za kojeg se sumnja da je sinoć upotrijebio vatromet u blizini tog mjesta, što je izazvalo požar. Pustoš, dim, čađ. Prizor je Podgoričkog brda Gorica nakon gašenja dva požara za manje od 24 sata. Iznenadni plamen izbio je sinoć oko 21 sat, a u kasnim večernjim satima je i lokalizovan. No, poslije duge neprespavane noći, okolni mještani su se suočili sa novom prijetnjom vatre. Jutro se on ponovo usled jakog sjevernog vjetra razbuktao se i iz opožarane zone prenet je varnicama na dio koji nije bio požaren i ponovo su morali svi činioci sistema zaštite i spašavanja da se aktiviraju. Tu su bili još pripadnici čistoće, zelenila koji su nam pružili logistiku sa vodom. Građani koje ne smijemo zaboraviti, kojima neizmjerno zahvaljujem, što su zaista od svega srca pokazali koliko vole svoj grad. Situacija je, kaže Blečić, trenutno stabilna. Ekipe su i dalje na terenu zbog mjera predostrožnosti. Uz službe zaštite i spašavanja glavnog grada sve prate i pripadnici službe zaštite i spašavanja iz Kolašina, Nikšića, Danilovgrada i Cetinja. Mi Cetinjani trenutno idemo u kontrolu ovog dijela opožarenog tako da ne ostane nešto, pošto je danas, kao što vidite, udar vjetra dosta jak i može da napravi opet neke nezgode. Uzrok požara je najvjerovatnije vatromet, zbog čega je odgovoran 45-godišnjak. Vatrogasci su, kažu, reagovali brzo, no pitanje je da li je Crna Gora spremna da se suoči sa većim požarima. Opština Podgorica, odnosno služba lokalna, je najbrojnija služba u Crnoj Gori kako po opremi, tako i po ljudstvu koje posjeduje i morala je da traži pomoć susjednih opština da bi stavila taj požar na Gorici pod kontrolom. Šta da je u tom slučaju i ostalim opštinama od kojih je tražena pomoć bila također požarna sezona, odnosno da su imali požar na svojim teritorijama, da li bi oni mogli da odgovore na poziv za pomoć i da li bi ta pomoć mogla da stigne? Suština je da osim vatrogasnih jedinica, lokalnih službi zaštite spašavanja, lokalnih samouprava u Crnoj Gori, ne postoji drugi sistem koji bi pomogao u slučaju izbijanja nekog većeg požara, osim aviohelikopterske jedinice
i helikoptera Vojske Crne Gore. Nedostatak radne snage, ali i opreme, dodatno otežava uslove gašenja vatre. Crna Gora u slučaju vanrednih situacija raspolaže sa dva helikoptera koja su van funkcije, jer njima nema ko da upravlja. Na jednom od ta dva helikoptera imamo ugrađen simpleks, rezervoar koji je potencijal uvlači vodu iz bilo koje površine vode i onda se onda može koristiti za gašenje požara iz vazduha, a potrebno nam je da nam dođu kolege iz Makedonije koji imaju instruktore za korištenje tog simpleksa i da završe obuku. To je trebalo da bude već gotovo, ali s obzirom da su Makedonci imali situaciju sa požarima koji su bili zahvatili veća područja, onda nisu mogli da dođu da izvrše te obuke. Brdo Gorica godinama se suočava i oporavlja od posljedica požara i nezakonite sječe drveća. Trenutne okolnosti dodatno su pogoršale situaciju. Vijesti iz regiona i svijeta. Poslanici Skupštine Srbije nastavili su raspravu o deklaraciji o zaštiti nacionalnih i političkih prava i zajedničkoj budućnosti srpskog naroda. Deklaraciju koja je ranije proglašena na Svesrpskom saboru u Beogradu predstavio je premijer Srbije Miloš Vučević. On je tražio podršku svih poslanika i poručio im da to nije partijski, nego narodni program. Deklaraciju je prethodno usvojila i Skupština Bosansko-Hercegovačkog entiteta Republika Srpska. U dokumentu od 49 tačaka navodi se, pored ostalog, da srpski narod predstavlja jedinstvenu cjelinu i da Sabor ne podržava rezoluciju o genocidu u Srebrenici koja je krajem maja izglasana u Ujedinjenim nacijama. Usvajanje tog dokumenta osudili su između ostalih članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović i Željko Komšić, kao i Evropska unija i Sjedinjene Američke Države. Jasno je svima da je ova deklaracija nacionalistički pamflet, tekst koji služi kao povod da nam se režim još jednom predstavi kao spasilac Srba od nekih imaginarnih neprijatelja, ali zapravo uglavnom ti neprijatelji su oni unutrašnji, nepodobni, kritičari vlasti koje će još jednom optužiti, a već su evo krenuli, ako se ne podrži ova sverežimska deklaracija, onda ste vi izdajnici, mrzite Srbe, mrzite Republiku Srpsku, strani ste plaćenici. Brine me kada vi deklaraciju koja se bavi ozbiljnim temama u ozbiljnim vremenima nazivate nacionalistički pamflet. I kada pričate o tome da je ona fikcija i da je to jeftina demagogija, jer to što smo mi pričali o stanju, o srpskom stanju u Srbiji, Republici Srpskoj, stanju i situaciji na Kosovu i Metohiji, opšte pozicije srpskog naroda u regionu, jeste nešto što je demagogija i neki pokrivač ili zastor koji bi trebao sakriti neke druge, naravno, zlurade i loše namere ove vlasti prema sopstvenom narodu i prema sopstvenoj državi. Premijer Izraela Benjamin Netanjahu posjeti je Vašingtonu. Sastao se sa liderima američke evangelističke zajednice, a planirano je da govori pred američkim kongresom. Netanjahu će pokušati da ojača podršku izraelskom ratu protiv Hamasa. Dio demokratskih kongresmena najavio je da će bojkotovati njegov govor. U četvrtak će se sastati sa predsjednikom Josephom Bidenom, a sa bivšim predsjednikom Donaldom Trumpom u petak na Floridi. Posjeta izraelskog premijera Benjamina Netanjahua Vašingtonu izazvala je haos na ulicama glavnog grada Sjedinjenih Država, gdje su ga dočekali demonstranti koji se protive ratu u pojasu Gaze. No nije samo dio građana Vašingtona bio protiv Netanjahuove posjete. Dio demokrata također se protivi načinu na koji se ratuje u Gazi, pa je dio članova kongresa odlučio da ne prisustvuje Netanjahuovom govoru. Svi mi koji brinemo o našem partnerstvu, kako u Americi, tako i u Izraelu, treba da shvatimo ogromnu štetu koju premijer Netanjahu i njegova ekstremistička vladina koalicija nanose našem odnosu i položaju Izraela u svijetu. Planirani Netanjahuov govor u kongresu jasno je istakao ozbiljne podjele.
pod sve većim pritiskom da se okonča rat u Gazi kako od strane Izraelaca koji žele da se taoci vrate kući, tako i od strane američke administracije koja je fokusirana na prekid vatre. Predsjednik Biden je dao prioritet bezbjednosnom povratku svih talaca, premijer Netanjahu nije. On nastavlja da stavlja svoj politički opstanak na prvo mjesto iznad interesa naroda Izraela. Ponavljam poziv na hitan prekid vatre i povratak svih talaca. Netanjahu je najavio da će tokom svog obraćanja Kongresu predstaviti istinu o, kako je rekao, pravednom ratu. Izraelski premijer se ranije sastao sa liderima Američke evangelističke zajednice kojima se zahvalio za podršku. Želim da vam se zahvalim na vašoj nevjerovatnoj podršci u svakom trenutku, a posebno u ovim teškim vremenima. Nemamo boljih prijatelja od vas i to dolazi iz srca. Koliko ste duboko posvećeni Izraelu i koliko se snažno zalažete za Izrael, borite se za istinu i za naše zajedničko nasljeđe i vrijednosti. Netanjahu se sastao i s američkim rođacima talaca koje drži Hamas. Nijesu svi bili zadovoljni tim sastankom. U zajedničkoj izjavi porodice talaca su istakle da će njegovo putovanje smatrati bijednim neuspjehom ako tokom svog govora sa Kongresom ne objavi da je finalizirao dogovor o primirju. Izraelski premijer prvi put je u Americi otkako je počeo rat sa Hamasom u oktobru prošle godine. Pred veliko otvaranje olimpijskih igara u Parizu, francuske vlasti podigle su stepen bezbjednosti u zemlji na najviši nivo. Kako prenose međunarodne novinske agencije, jedan muškarac za kojeg se vjeruje da je planirao napad u toku olimpijskih igara je uhapšen. Vlasti u toj zemlji uvele su rigorozne kontrole svih koji žele biti angažovani u toku igara. Eiffelov toranj u znaku je olimpijskih igara. Sve je spremno da Pariz dočeka 10.500 sportista, ali i veliki broj turista. Igre će se održati na 35 lokacija širom Pariza, kontinentalne, francuske i prekomorskih teritorija. Organizacija ljetnih olimpijskih igara veliki je bezbjednosni izazov za nakon, kako pišu svjetski mediji, teške političke godine, koju su obilježili ratovi u Gazi i Ukrajini, ali i sve napetije situacije na međunarodnoj političkoj sceni. Pariz je grad koji je više puta bio meta smrtonosnih ekstremističkih napada, a posebno 2015. Bezbjednost je podignuta na apsolutno najveći nivo. Imamo 45.000 policajaca i žandarmerije na ulicama grada koji patroliraju. Imamo i 10.000 vojnika na raspolaganju. Obezbjeđenje je pripravno za ceremoniju otvaranja igara u petak. Mjere predostrožnosti podignute su na najveći nivo. Svi koji su se prijavili kao volonteri te oni koji bi na direktan ili indirektan način učestvovali u organizaciji igara prolaze kroz stroge provjere. Ministarstvo unutrašnjih poslova saopštilo je da je odbilo pristup hiljadama ljudi. Među njima i 1000 lica za koje smatraju da predstavljaju potencijalnu opasnost, poput špijunaže, inostranih miješanja, odnosno onih koji ne rade baš u najboljem interesu. Francuska će ugostiti sportiste iz Izraela, uprkos apelu palestinskih zvaničnika da bojkotuju njihovo učešće. Zbog sve većih tenzija, bezbjednost i zabrinutost usmjerene su na izraelski tim. A iz Međunarodnog olimpijskog komiteta kažu da neće ulaziti u političku diskusiju, te da se radi o sportskom takmičenju. Što se tiče izraelskih sportista, mi imamo potpuno povjerenje u francuske vlasti koje su odgovorne za bezbjednost i koje rade vrlo predano i profesionalnu saradnji sa 180 drugih međunarodnih obavještajnih službi. Olimpijske igre 2024. počinju 26. jula u francuskoj prijestolnici Parizu. Takmičenja će biti održana i u 16 drugih gradova širom kontinentalne Francuske. Umjesto tradicionalne ceremonije otvaranja na stadionu, Francuska 26. jula u 19.30 po srednjoevropskom vremenu planira paradu od 6 km na rijeci Seni, koja će se završiti kod Eiffelovog tornja, a procjenjuje se da će ceremoniju sa obale Sene posmatrati oko 300.000 ljudi.
Vrijeme s jutra sunčano uz umjerenu oblačnost. Vjetar umjeren do jak, sjeverni. Jutarnja temperatura od 11 do 25, najviša dnevna 34 stepena. Uvaženi gledaoci, hvala na pažnji. Ekipa koja je realizovala informativni program želi vam ugodan ostatak večeri.